Izvod iz matične knjige rođenih i potvrdu o prebivalištu za budućeg prvaka ovlašćeni radnici škole preuzimaju elektronskim putem. Roditelji prilikom upisa donose samo lekarsko uverenje i potvrdu o završenom pripremnom predškolskom programu. Gostujući u emisiji Oni kažu, televizije Pirot, ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu Branko Ružić rekao je da je ovaj sistem uspostavljen putem portala e-uprava. Reč je o saradnji ministarstava državne uprave i lokalne samouprave i prosvete nauke i tehnološkog razvoja. I to je bila obaveza koja je prosto oduzimala vreme, oduzimala novac, pravila gužve. Dakle, roditelj ili zastupnik deteta, ideja je da ovog puta to ne bude u obavezi da radi, nego da to mi uradimo za njih, odnosno da državna uprava to uradi, jer to jeste cilj reforme. Sve pirotske osnovne škole imaju ovu mogućnost. Sada je ta procedura pojednostavljena, jer roditelji neće imati obavezu da uzimaju izvod iz knjige rođenih i potvrdu o prebivalištu. To će biti rađeno od strane ovlašćenih predstavnika škole na jedan interesantan način, a to je formiranjem jednog softvera na nivou Ministarstva uprave. Ovlašćeni radnik škole je dobio USB token i nakon dobijanja tog tokena svaka škola je imala obavezu da instalira softver. Taj softver pruža mogućnost samo tom licu, znači nijednom drugom, samo tom licu, ulazak u taj softver i evidentiranje podataka. Preuzimanje dokumenata je preko sajta Ministarstva državne uprave putem aplikacije e-upis. I prilikom otvaranja same te stranice pojavljuje se podstranica na kojoj će ovlašćeni radnik škole imati obavezu da upisuje ime deteta, prezime deteta, matični broj deteta i matični broj roditelja, odnosno zakonskog zastupnika. Nakon toga, u sklopu celog tog procesa, pojavit će se kasnije novi prozorčić dole gde će taj radnik evidentirati da li je državljanin Republike Srbije i ostale potrebne podatke. Osnovnu školu ove godine upisuju deca rođena od 1. marta 2012. do kraja februara 2013. godine. U Pirotu će prvi razred upisati 435 mališana ovog uzrasta.